Samogrejna eko-kuća za naš ekološki svet budućnosti naziv je zajedničkog projekta Agencije za energetiku grada Novog Sada i Istraživačko-razvojnog centra Veljko Milković. Plan je da se napravi potpuno energetski efikasna zgrada u kojoj bi bila smeštena agencija i koja bi služila za edukaciju građana o značaju uštede energije. A da je reč o ekološkoj gradnji budućnosti, dokazuje njen koncept koji je patentirao novosadski istraživač, akademik Veljko Milković. Samogrejna ekološka kuća predstavlja visokoenergetski efikasan objekat pasivne solarne arhitekture, što se u potpunosti uklapa u rad Agencije za energetiku grada Novog Sada, koja upravo promoviše značaj uštede energije. Dakle, objekat je urađen po projektu akademika Veljka Milkovića i on bi predstavljao s jedne strane sedište Agencije za energetiku grada Novog Sada, a s druge strane bi bio edukativni centar za energetsku efikasnost i obnovljive izvore energije. Objekat bi koristio sunčevu energiju, bio bi okrenut ka jugu i uz specijalne reflektujuće površine solarna energija bi bila maksimalno iskorišćena i što se tiče toplote, ali i osvetljenja. Ovaj objekat bi imao zemljani krov koji služi kao veoma efikasna prirodna izolacija. Sve to omogućava velike uštede kad je potrošnja energije u pitanju. Ovaj objekat bi ostvarivao uštede od 85% u grejanju, 100% u hlađenju, 30% u rasveti i 10 do 20% pri samoj gradnji, znači uštede od materijala. Radi se o velikim uštedama i mi smo kao agencija koja se bavi tim poslovima bi kroz ovaj projekat omogućili i građanima znači da dođu i da kad objekat bude završen da vide na licu mesta kako izgleda jedan primjer energetske efikasnosti takvog jednog objekta. A upravo je to cilj samog projekta, upoznavanje javnosti i građana sa jednim od najuspešnijih domaćih primjera energetske efikasnosti u zgradarstvu putem izgradnje javnog i pokaznog samogrejnog ekoobjekta otvorenog tipa na lako dostupnom i pristupačnom mestu, sa ciljem podizanja ekološke svesti, razvijanja energetski odgovornog ponašanja i promocije upotrebe obnovljivih izvora energije. Pored klasične edukacije koja bi se obavljala u jednom takvom objektu, jer su u samom objektu i predviđeni takvi prostori za edukaciju, znači omogućili bi i građanima, učenicima, svim zainteresovanim da dođu u taj objekat i da se upoznaju sa svim znači primijenjenim sistemima energetske efikasnosti i obnovljivih izvora energije. Mi imamo jedan objekat od istog projektanta koji je urađen na rimskim šančevima, međutim, s obzirom da je vlasnik privatno lice, on nije u mogućnosti svima da omogući da to vide, tako da bi ovo bila jedna odlična prilika da se široki krug građanstva upozna sa primjerom energetske efikasnosti takvog jednog objekta. Projekat postoji, nedostaje još samo da se nađe adekvatna lokacija. Predlog projektanta je da se ovakav objekat izgradi u gradskim zelenim zonama i parkovima, jer se svojom arhitekturom idealno uklapa u zaštićena područja prirode. Naime, travnati sloj oko kuće ne oduzima zelenu površinu, čak je i povećava, pa je objekat praktično nevidljiv sa tri strane. Osim edukacije građana, samogrejna ekološka kuća mogla bi da postane i magnet za razvoj ekoturizma u Novom Sadu.